Katizma četvrta. Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, Gospode pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvijek i u vijekove vijekova, amin. K tebi, Gospode, podižem dušu svoju, Bože moj, u tebe se uzdam, ne da se sramotim, da mi se ne svete neprijatelji moji. I koji se god u te uzdaju, neće se sramotiti, osramotit će se oni koji se odmeću od tebe besputno. Pokaži mi, Gospode, putove svoje, nauči me hoditi stazama tvojim, uputi mi istini svoje, nauči me, jer si ti Bog spasenja mojega, tebi se nadam svaki dan. Opomeni se milosrđa svojega, Gospode, i milosti svoje, jer se od kako je vijeka. Grijehova mladosti moje i mojih prijestupa ne pominji, po milosti svoje pomeni mene radi dobrote svoje, Gospode. Dobar i pravedan Gospod, toga radi, pokazuje grešnicima put. Upućuje krotke istini, uči krotke hoditi putem njegovim. Svi su putevi, Gospodnji, milost istina, onima koji drže zavet njegov i otkrivenje njegova. Radi imena svojega, Gospode, oprosti grijeh moj, jer je velik. Koji se čovjek boji Gospoda, on će mu pokazati koji put da izbere. Duša će njegovo dobro počivati i sjeme će njegovo vladati zemljom. Tajne, Gospodnje, u onih koji ga se boje i zavjet svoj javlja im. Oči su mi svakda upravljene ka Gospodu, jer on izvlači zamke noge moje. Pogledaj me i smiluj se nama, jer sam inokosan i nevoljnik. Nek se raširi stisnuto srce moje i stjeskobe moje izvedi me. Vidi jade moje i muku moju i prosti mi sve grijehe moje. Pogledaj neprijatelje moje, kako ih je mnogo i kako me pakosnom nenavišću nenavide. Sačuvaj dušu moju i zbavi me, ne daj da se sramotim jer se tebe uzdam. Bezazlenost i pravda neka me sačuva jer se u tebe uzdam. Izbavi Bože Izraelja od svih nevolja njegovih.